Najstarija Obrenovačka obrazovna ustanova, nekada osnovna škola Jovan Popović, danas prva Obrenovačka, obeležila je 26. januara još jedan rođendan. Dan škole koji je zapravo uvod u veliki jubilej koji će se slaviti 2024. godine. Obeležavamo 199. dan škole. Škola je osnovana 1824. godine, tako da na sledeće godine očekuje jedan značajan jubilej, ne samo za opštinu Obrenovac, za samu školu, već i za celokupan obrazovni sistem Republike Srbije, dva veka od osnivanja škole, što nas svrstava u tri najstarije škole u Republici Srbiji. A upravo će ova generacija đaka biti ta koja će na svoj način kroz znanje i umeće učestvovati u obeležavanju značajnog datuma. Oni su i za 199. rođendan pripremili program na osnovu kojeg se moglo zaključiti da su sjajni glumci, muzičari, vokalni solisti. Nakon dve godine pauze zbog pandemije, konačno smo srećni što možemo ponovo da se družimo, glumimo, pevamo i naravno sve sekcije rade, pripremamo se za jubilej, tako da je ovo zapravo uvod u ono što nas očekuje tokom cele sledeće školske godine, jedna velika priprema. Osim što su u radu na sekcijama pokazali koliko su talentovani učenici ove škole, mogu se pohvaliti i time što postižu zapažene rezultate na brojnim takmičenjima. Škola je očuvala zaista svoj ugled i ponosno možemo da kažemo da naši učenici i dalje ostvaruju značajne rezultate na takmičenjima, na različitim konkursima, vrlo su aktivni, ne samo u onim opšte obrazovnim predmetima, već i u sportu, umetnosti, muzici, što ćemo imati i večeras priliku da vidimo. Ne treba zaboraviti da i nakon više od jednog veka od osnivanja u ovoj obrazovnoj ustanovi deca imaju sjajne uslove za rad. Imamo novu salu iz 2015. godine, zatim škola je opremljena sa savremenim nastavnim sredstvima, sve učionice imaju kompjutere, projektore, internet. Zaista ne zaostajemo za školama koje se možda nalaze u centru grada Beograda. Naravno, u svemu tome su nam pre svega pomogli grad Beograd, gradska opština Obrenovac i naravno ono što uvek negujemo i cenimo je to je izuzetna saradnja pre svega sa našim roditeljima. U prvoj Obrenovačkoj osnovnoj školi i 27. januara biće svečano. Na Savindan biće organizovana još jedna priredba i tom prilikom biće nagrađeni učenici koji su tokom prvog polugodišta ostvarili značajne rezultate.